iz svoje lične zlobe. Oni su, znači, imali tu zlobu koja je bila u njihovim šta? Prstima. Dobro, zašto su tu zlobu imali prema Muhammedu? Pa tražili smo mu mahane. Dobro. I ta, ta istraživačka djelatnost, kako je završila? Kažu, našli smo mahanu. Šta je to mahana? Kažu, je kulu tam ojem šifile svak. Jede hranu i hoda po pijacama. Znači, greška poslanika, Zosrme, i njegov podavni zacima zločin je to što hoda pijacom i jede hranu. Što ti, Muhammed, ne živiš od have? Što ti moraš ići na pijacu i nešto kupiti? Ma ene illa bešerum mitlukum, kaže poslanik, ja nisam nego čovjek kao vi. Juha ide i meni se objavljuje. A nemojte očekivati od mene da ja budem melek, da se ja preobrazim iz lika u lik, da sam ja negdje u nekak... Ja živim sa vama, tu sam čovjek kao vi. I umrijeću jednog dana. In neke me jitun, pa in nehu me jitun. I jedni i drugi ćete umrijeti. I ti, Muhammede, i oni. Salam, salam, ala rasulim. Pa su oni tu, znači, iskopali. Međutim, ovdje je dokaz da čovjek kada zavidi nekome, da on traži tu mahanu, taman da je odnekle pincetama vadi. Najsitnije nešto traži da iskopa i da to, šta? Da to bude, jel tako, dokaz protiv, jeli, protiv čovjeka. Pa su našli njemu, znači mahanu, kao kada su govorili, وَقَالُوا لَوْ لَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Kaže, zašto ovaj Kur'an nije objavljen jednom od velikih ljudi iz jednog od dva mjesta? Pazite. Što nije objavljen tom ili tom? I što nije objavljen iz jednog, što nije taj čovjek iz jednog od dva mjesta? Što nije iz Mekke ili iz Tajfa? I što nije objavljen El Walidu ibn Mughiri, El Mahzumiju ili Habibu ibn Amru, koji je bio iz Tajfa? Što nije objavljen jednom? Pazite, govore i mjesto odakle čovjek treba biti koji je šta? Koji bi trebao biti poslanik i ko je on? Shodno razilaženje među ulemom, među mufesirima, ko je taj čovjek veliki, ugledan, kome je trebao Kur'an biti? Što nije objavljen? Što je tebi, Muhammede, što nije njemu? Kaže uzvišeni Allah, ehum jaksimuna rahmeta rabbi. Kaže, zar oni to dijele Allahu milost? U drugom ajetu uzvišeni Allah kaže Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah najbolje zna kome će ponuditi svoju objavu. Pa nemate vi, nije to vaše. Međutim, usudili se da kažu, jel tako, kome bi Kur'an trebao biti objavljen i gdje bi trebao biti objavljen. Pa je zavidnik taj koji traži mahanu i onda joj daje jednu veću dimenziju nego što jeste, napumpa je, tako, uveličaje tu mahanu koja je mahana, znači, u njegovim očima.